play. Pričaj srpski. Za Bosance. Moje ime Davidu. Šta je ime? Pričaj još. I can only speak Serbish. Srpski. No, today it's my day, right? I've done enough to get inside your heart, your good news. Jel te ovo smeće? Ovo će sve ići na YouTube. Na YouTube? Za mamu i tatu da gledaju. I want to show you my new pen. This is Milorad's pen. Prevod, ovo je Miloradova hemijska. SNSD. Yo. Naprijed. SNSD. Bravo. Svaka čast. Da, snima i sud. Da.